Prema rečima direktora Niškog simfonijskog orkestra Svete Vezenković animus će od 6. do 12. novembra, uprkos aktuelnim pandemijskim okolnostima, ponuditi sjajne imena umetničke muzike koja će doći u Niš. Vezenković je posebno istakao priliku da publika čuje Hristosa Gripasa, jednog od najvećih čelista Grčke, čoveka koji za sebe ima mnogo nastupa u značajnim svetskim dvoranama, a trenutno je prvi čelista Solunskog simfonijskog orkestra, kao i legendarnu pijanistkinju Nadu Kolundžiju. Na programu prve večeri Nimusa su dela Antonija Vivaldija, Maksa Bruha i Antonjina Dvoršaka. 7. novembra nastupit će pijanista Nemanja Egerić. Na programu je 20 pogleda na Dete Isusa, francuskog kompozitora Olivija Messiana. A 9. novembra nastupit će Nada Kolundžija, koja će prirediti multimedijalni koncert pod nazivom Moj prijatelj klavir. Na programu su kompozicije Aleksandre Vrebalov, Jasne Veličković, Simeona Tenholta, Nase i Wolfa. 10. novembra nastupit će violončelista Nemanja Stanković, najmlađi doktor umetnosti u Srbiji, sa kojim će nastupiti pijanistkinja Maja Mihić. Festival će 12. novembra po tradiciji svečano biti zatvoren koncertom Niškog simfonijskog orkestra, na kome će kao solista nastupiti violinista Saša Mirković iz Beograda, dirigent je Milena Injaca, na programu su delo Ane Kazimić, profesorke na Fakultetu umetnosti, koje će biti premijerno izvedeno, kao i delo Dragane Jovanović i Šarla Gunoa.